Saška, Kubelka na soboj 13, Švedin soboj za 0, rezultat okno 1-1. Kako ekipa da najdiskuje, Ajde, ključ! Jedinstvo pobjedilo sa 2-1. Sredecno... Da, pozdrav gledam, pozdrav. Baj. I ekipa da na jedinstvo. Osvoj kupa na Makedonija, ženska konkurencija. Četvrtična ekipa da na jedinstvo. Se zdrviš 15 minuta, nema. Odlično.